kaže u namazu, inna salate tenha anil fahša i ul munker. Namaz sprečava čovjeka da čini razat ružna djela. To je plod namaza. Opet ahlak. Opet je ahlak plod tog namaza. Ako nemaš ti tih plodova, nešto neštima u tom namazu. Ako ti stalno klanjaš, imaš ružan ahlak, nešto neštima u tom ahlaku. Jesi se ikad zapitao o čemu se radi? Pazite o postu što kaže Allahu poslanik alejhi selam. Kaže, men lem jeda kaule zuri, wal amele bihi, felise lillahi hađetun fi en jeda ta'amehu wa šarabehu. Ona osoba koja ne ostavi lažni govor i rad po njemu, nema Allah potrebe da ostavlja hranu svoje piće. To je post. Ne ideš, ne piješ, a pričaš svašta, laka je men taj post ne treba. Post bez ahlaka nije vrijedan. Bezvrijedan. Post bez ahlaka je bezvrijedan. No, samo hadisa poslanika. To se ukazuje koliko je ahlak vrijedan. Znači, Allah poslanika sam kaže za post, koji je jedan stupova islama, nećeš da šutiš, nećeš da se ahlaki ponašaš, to je post nije vrijedan. Allah ne potio za takvi post. Prvo što treba da postimo jeste da posti naš jezik. Da bi naš post bio ispravan. I da bi bio vrijedan. Da bi imao svoju vrijednost na mizanu. I da posti jezik. Da on šuti. Da on ne jede druge ljude. Da im ne pije krv. Da se on ne iftari. Tijelo, ako se on iftari, tijelo se džaba pati. Allahu, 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 Allah, Allah.